بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم نستعلم دالي قوار التوحيد spomenuo sam preko 850 hadisa. Sada govor o jednom dijelu tevhida, a to je kadar, kako se u to treba i mora ispravno vjerovati. Od Zaid ibn Thabita radijallahu anhu da je rekao, čuo sam Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da kaže da Allah kazni stanovnike nebesa i zemlje, ne bi im kaznivši ih nepravdu učinio, a da im se smiluje. Njegovu milost bi bila bolja od njihovih dijela. Da na Allahovom putu udjeliš koliko brdo Uhuda zlata, Allah to od tebe ne bi primio ako ne vjeruješ u kader. I ako ne vjeruješ da te nije moglo mimoići ono što te zadesilo, niti te moglo zadesiti ono što te mimoišlo. I ako umreš vjerujući u nešto drugo, a ne u ovo, bit ćeš bačen u vatru. Hadis je zabilježio Imam Ahmed, Imam Ebu Davud i Imam Ibn Mađe. Sasvim je jasno znači koliko se mora vjerovati u kadar, u Allahu, u određenje, u sudbinu, da ko u to ne vjeruje nevjernik je, jer se spominje u hadisu da bi ga Allah subhanahu wa ta'ala bacio u vatru pa makar podijelio i metka koliko je brdo Uhud. I to se mora vjerovati, to što te zadesilo nije te moglo promašiti, to što te promašilo nije te moglo pogoditi. Ni od sreće, ni od nesreće, ni od bolesti, ni od zdravlja, ni od siromaštva, ni od imetka i tako dalje. Sljedeći hadis koji zabilježi Imam Ahmed od Amra ibn Shuajba, a on od svog oca, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije musliman onaj koji ne vjeruje u kadar, određenje, dobra i zla. Kao što rekao zabilježio Ahmed. Ne vjeruje čovjek dok ne bude vjerovao u kadar i to određenje i dobra i zla. Znači Allah subhanahu wa ta'ala određuje sve što će se desiti. Sloboda je data ljudima i džinima. Da učine dobro ili da učine zlo, da učine loše. I u to se mora vjerovati da je to određeno, a mi ne znamo šta će se desiti. Mi ulazimo u diskusije i polemike s onima koji lažu i neće da odgovore na pitanja kad njima budu postavljene. Nego, sloboda je data čovjeku i džinu, a iako je Allah subhanahu wa ta'ala odredio sve šta će se desiti, to taj čovjek ne zna. Pa eto, izabero ćeš i vjerovati ili ne vjerovati. Nama je to lako povjerovati i mi smo to shvatili i razumili. Dalje sljedeći hadis zabilježio Ahmed, Tirmizi i Ibn Mađe. Ali je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao, čovjek neće biti musliman sve dok ne ostvari četvero. Dok ne posvjedoči da nema istinskog božanstva osim Allaha i da sam ja Allahu poslanik. Znači bez šehadeta, bez islamskog znanja, bez tevhida, bez pravovjerja nema muslimana. Ne može biti musliman nego je nevjernik. I to je jasno. Druga stvar, i to da je Allah poslanik kojega je Allah poslao sa istinom, to jeste Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, sve dok ne povjeruje u proživljenje poslije smrti, znači da vjeruje u ahiret, sva ta dešavanja što se spominju u Kur'anu i hadisu, a potom je jako mnogo ajeta i hadisa, i sve dok ne povjeruje u kader, i vjerovanje u kader, znači bez toga isto ne može čovjek biti musliman, i to je jedan od osnovnih imanskih rukrova, šartova, od fundamenta islamskog imana. Koga nema ili ne vjeruje ispravno. Imaju ljudi koji vjeruju da postoji kader, ali da nema onda čovjek slobodnu volju i džin. E, takvi su isto kafiri. Imaju oni koji isto vjeruju da postoji kader. Ali da nema nikakvih ograničenja čovjek. Neki kažu da su ljudi determinirani, neki kažu da nisu nikako. Da nema ni malo, pa znači imaju kaderije, imaju džebrije, sekte. Oni su, kao što znamo kroz hadise, mušici, oni su vatropoklonici ovoga umeta, znači od ljudi. Ne, nisu više ostali u umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego su tako postali otpadnici. Pa
pa tako su to te sekte. Oni su od tih 72 nevjerničke sekte, frakcije, jel? A ono što je još jedna ostala, ona 73. od umeta, to su muslimani, oni koji su na Kur'an, na suretu, koji potvrđuju ovo što je u hadisu. Znači, svjedočanstvo da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed s.a.v. njegov rob i njegov poslanik. To je jedna stvar šehada ili mogu biti dvije ovdje stvari. I treća stvar, proživljenje, znači poslije smrti, el-ba'th. I četvrta stvar onda, iman u kader, da to postoji, da je to određeno, ali ljudi su opet dobili slobodnu volju. Ne znam kako se nekim pobrka u glavi, osim ako nisu pokvarnjaci, pa šire zabludu, pa kaže kako onda i određeno sva imamo slobodnu volju. Pa određena ti je slobodna volja. Izaberi sad, ćeš biti dobar ili ćeš biti loš. Dalje, sljedeći hadis od Omera radijallahu anhu, da je Džibrilu pitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem šta je iman. Pa mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, iman je vjerovanje u Allaha, meleke, knjige, poslanike, sudnji dan i određenje dobra i zla. Istinu si rekao, potvrdi Džibril, a ashabi su se začudili, pita ga i potvrđuje. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bio je to Džibril, došao je da vas poduči obilježjima vaše vjere. Da vas, znači, poduči znakovima, obilježjima, šta znače, znači to značenje, šta znače ta obilježja, šta znači to uvjeri, ti arkani, ti šartovi i tako dalje. Znači, ovo je dio jednog podužeg hadisa. Koga zovu obično hadis Džibrila, je, znači, postavio nekoliko pitanja, šta je islam i šta je iman i koji su prednaci sudnjeg dana i ihsan i tako dalje. Dalje u sljedećem hadisu, što ga je zabilježio Imam Ahmed i Imam Tirmizi od Ubada ibn Samit radijallahu anhu, da je rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori, Allah je prvo stvorio pero i naredio mu piši. Šta ću pisati, upitalo je. Allah mu je odgovorio, zapiši kader, to jeste odredbu onoga što se dešava i sve što će se desiti do vijeka. Znači, zapiši sve što će se desiti. Ne samo da Allah subhanahu wa ta'ala to odredio što će se desiti, nego i da je to već zapisano sve što će se desiti. Ali opet ljudi i džini imaju slobodnu volju. Zašto ne spominje meleke? Zato što meleki su determinirani, nemaju tu slobodnu volju, znači da mogu da pogriješe. Meleki ne mogu pogriješiti. Rade samo ono što im je naređeno, to jeste samo ono što im Allah subhanahu wa ta'ala naredi. Ne mogu ih zavesti ni šejtani, ni ljudi, ne mogu ih niko prevariti. To je što se tiče meleka i prirode meleka. Neki ljudi pitaju, pa zašto ljudi nisu takvi da ne mogu pogriješiti? Pa Allah subhanahu wa ta'ala već ima takva stvorenja meleke. A i kako je to pitanje? Šta ima sad veze to? Zašto nije, zašto jeste? Znaš šta je realnost, šta je stvarnost? Ako si normalan, vidiš to, osjetiš to, čuješ to. Vidiš, ako je to tako, onda šta imaš? Ideš dalje samo. Postupaš prema onome na čemu jesi, a ne zamišljaš šta bi bilo kad bi bilo, pa onda živiš tamo u nekome svijetu. Tako su nenormalni ljudi koji se ponašaju prema onome što se nije desilo i ne može se desiti. Zapisan je, znači, kader zapisano, sve šta će se desiti do vijeka. Dalje, sljedeći hadis. Zabilježio Buharija od Imrana ibn Huseina radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Svevišnji Allah postojao je prije svega, a njegov arš je bio iznad vode. On je u Lehvi Mahfuzu zapisao apsolutno sve. Sve je, znači, zapisano. Znači, kan Allah tebareke wa ta'ala qabla kulli shay'in. Wa kan aršuhu ala l-ma. Ovo je iz Kur'ana isto. Wa kan aršuhu ala l-ma. Njegov je prijestao bio iznad vode. To je iz Kur'ana isto. Iz sure Hud. A da je Allah subhanahu wa ta'ala bio prije svega, to znamo iz Kur'ana. Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisuje kao el-awwal, prvi. A značajnje je onaj koji je prvi i ništa prije njega nije bilo. Pa je to tako, a
U lehu i mahfuzu je sve zapisano. Va ketebe fi lehu zikre kulle šein. Spomenuo je sve, znači šta će se desiti. Spomen svega. Znači ovaj levh, što se spominje, ta ploča, tabla, mahfuz kod nas. Ovdje samo spominje, znači levh, a inače mahfuz se spominje, znači u Kur'anu. Ta ploča pomno čuvana. Dobro, sačuvana. Niti ko može da dođe da zaviri tu bez Allahove dozvolenice, ta informacija može ukrasiti. Ne postoje neki virusi, neki program i do toga se ne može doći. Da li sljedeći hadis koji zabilježi ima muslim od Abdullah ibn Omera, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao sve se dešava prema kaderu, čak nemoć i oštroumlje. Ili je rekao čak oštroumlje i nemoć. Sve je znači zapisano šta će se desiti, potpuno određeno, nema iznenađenja. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je to tako odredio, da će to tako desiti. I znamo to iz Kur'ana i sure El-Fatir, da nema promjene u Allahovim zakonima. Dva puta se ponavlja potvrda, tebdila i tahuila. Nema znači ni promjene, ni izmjene. Sljedeći hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Adem i Musa raspravljali su se, pa Musa reče Ademu: ti si Adem kojeg je grijeh izveo iz dženeta. Adem mu reče: ti si Musa kojeg je Allah odlikovao poslanicama i svojim govorom. Znači, on spominje njegov grijeh, Musa alejhi selam. A Adem alejhi selam ne spominje njegov grijeh, nije rekao ti si ubio čovjeka. Nehotice, da, ali isto ubio si čovjeka. Nego govori Adem a.s. odlike. Govori, spominje blagodati koje Allah subhanahu wa ta'ala dao Musa a.s. I onda mu reče: a opet me koriš zbog nečega što mi je određeno prije nego što sam stvoren. I nadjača dokazom Adem Musa, kako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hadis zabilježio Buhari i Muslim. Ko je pobjedio koga u dokazivanjima, ko je koga nadjačao? Nadjačao Musa alejhi selam je bio nadjačan. Nadjačao znači Adem alejhi selam Musa alejhi selam. Jači su dokazi kod njega bili, kako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I to je znači kudi el emr, presuđeno, završeno, završena stvar. Jer koji je primjer toga? Pa primjer toga da svaki čovjek mora da pogriješi. Svaki čovjek mora da pogriješi, to se spominje u hadisu, namjerno griješi. Jedino na Isra i Mirađu posebno, kad Muhammed sa osvijem sreo poslanike, a sreo je Isa alaih salama. A znamo isto na sudnjem danu da će ljudi tražiti da počne i otpočne suđenje. Sad mi, iako znamo taj hadis, neki ljudi ili ga neće znat, ili će ga možda zaboraviti. Možda ćemo i mi biti od tih. Ne znamo. Ali mi znamo, znači da će ljudi ići tražiti od Adem alaih salam. Pa onda od Nuh alaih salam. Pa od Ibrahim alaih salam. Pa od Musa alaih salam. Pa od Isa alaih salam. Pa će svi reći, spominjati svoje stvari i reći nisam ja. Zato svak će spomenuti svoj grijeh osim Isa alaih salam. Znači, da li je za izuzetak za Isa alaih salam da se ne spominje njegov prijestup ili da li će se to ikako desiti, može biti da će on možda ostati kao jedini izuzetak koji ne griješi. A Adem alaih salam, kao i svi drugi ljudi, morali su da pogriješe i to namjerno. Znači da počini grijeh, kao što znamo iz Kur'ana i Sunneta. Pa je to što je nadjačao dokazom Adem alejhi selam, Musa alejhi selam, između ostalo što je morao da pogreši. A ta greška je morala da ga izvede iz dženeta. Pa je to kako je znači nadjačao Adem alejhi selam, Musa alejhi selam. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Hadis je zabilježio Buharija i Muslim, kao što rekao. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilaik.